Nakon što je u junu ključeve novog doma u Veterniku dobilo 276 porodica, stambeno zbrinjavanje izbjeglih lica iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske, koja žive u Srbiji, bit će nastavljeno i narednih godina. Izgradnja stanova samo je jedan od načina rešavanja njihovog statusa. Tu je još i kupovina stanova, kupovina seoskih domaćinstva, izgradnja montažnih kuća i dodela bespovratnih paketa građevinskog materijala. Ovo je sastanak informativnog karaktera, pre svega da svi koji su danas došli ovde se upoznaju sa regionalnim programom stambenog zbrinjavanja. Mnogi od njih su već radili sa JUP-om i sa komisarijatom, pa neki od njih i znaju o čemu se radi. A cilj jeste da zaista zainteresujemo sve, veliki broj potencijalnih izvođača, kako ako bi sama nabavka mogla da se završi, odnosno da u tom prvom raspisivanju može i da dobijemo potencijalnog izvođača radova. Izgradnja 94 stana u Veterniku i 14 stanova u Vrbasu planirana je za početak sledeće godine, a u okviru istog projekta biće raspisana nabavka i za izgradnju 20 stanova u Vrnjačkoj Banji i 36 u Pančevu. Regionalni stambeni program zajednički je višegodišnji projekat Srbije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Crne Gore, koji ima za cilj da obezbedi trajna stambena rešenja za 8320 izbjegličkih porodica sa prostora bivše Jugoslavije. Projekat se sprovodi uz podršku OEBS-a, UNHCR-a, brojnih država, a najveći donator je Evropska unija.